Stadion Jugoslovenske narodne armije u Beogradu, vreme idealno za igru, prisutno oko 25.000 gledalaca, 42. prvenstveni susret fudbalera Partizana i Slobode. U dosadašnjoj 41. utakmici 21 put je pobedio Partizan, 10 puta je pobedila Sloboda i 10 susreta je završeno bez pobednika. Po dosadašnjem bilansu, dakle, nije, ali po ovogodišnjem položaju na tabeli po broju bodova jeste derbi 32. kola prvenstva Jugoslavije. Partizan je, da podsjetim, treći na tabeli sa 39 bodova, koliko ima i drugoplasirani Velež, a Sloboda na petom mestu sa 35 bodova. Partizan nastupa u sastavu Đukanović, od 1 do 11 naravno, Đukanović, Sredojević, Klinčarski, Vermezović, Bajović, Radanović, Batrović, Župić, Đukić, Šćepović i Vučićević. Sloboda u svom trenutno najjačem sastavu, Hadžić, Mrkić, Tošić, Miljanović, Verlašević, Memišević, Mihić, Milošević, Beširević, Lukić i Kostić. Jesenas u Tuzli. Sloboda je savladala ekipu Partizana sa 3-1, prekinula jednu sjajnu seriju uspeha Partizana u jesenjem delu, a posljednji susret na ovom stadionu, na stadionu Jugoslovenske narodne armije, završen je triumfom Partizana od 3-0. I kad to kažem, moram reći da je u dosadašnjoj 41. prvenstvenoj utakmici najčešće rezultat bio 3-0 ili 2-0. Čak po 6 puta se tako završavao duel ova dva današnja protivnika, za jednog ili za drugog, naravno. Vermezović. Iz daljine Bajro Župić, na mestu kapiten Verlašević, odbio je loptu glavom. Nečad Verlašević, igrač koji danas igra 350. prvenstvenu utakmicu, prvoligašku utakmicu. Više od njega u našoj prvoj ligi igrali su samo osmorica igrača. Najviše Enver Marić, nekadašnji golman Veleža i reprezentacije, danas trener Mostaraca, 438 puta, a prvi ispred Verlaševića za sada, bolje reći osmi na toj rang listi svih vremena, je Ilija Petković, današnji trener OFK Beograda, sa 351 utakmicom odigranoj u prvoj ligi. Pratimo napad Slobode. Miljanović do Kostića. Greška levog krila Slobode. Evo prilike za Partizan. Vladislav Đukić i 1-0 za Partizan. Vladislav Đukić je gotovo sve sam uradio i ovo je samo njegova zasluga za vodstvo Partizana u trećem minutu. Naravno, pomogao mu je i napadač Slobode Kostić, koji je neoprezno izgubio jednu loptu na sredini terena. Bilo kako bilo, u trećem minutu Partizan Sloboda 1-0. Miljanović pokušava da pronađe Tošića u napadu. Batrović je pogrešio, sada Kostić pa Lukić. Ubacuje se Milošević, evo divne akcije Tuzlaka.
šutirao je i promašio Mirko Mihić. A sudija Prolić iz Sarajeva, prvi pomoćnik glavnog arbitra Miroljuba Auseca, pokazuje da je to prvi udarac sa ugla, prvi korner na današnjoj utakmici i to za tim Slobode. Loptu će ubaciti Mihić. Mrkić je faulirao Vermezovića. Vermezović. Partizan kreće u napad. Đukić, strelac jedinog gola u ovih 8 minuta igre. Sredojević, Šepović greši, lopta prema Kostiću, brzo nogo, omaleno levo krilo Slobode, loš centar šut. Vermezović, Milošević, ali Vučićević ispred njega, Nebojša Vučićević, jedan od najboljih u Partizanu u posljednjih nekoliko kola. Vučićević, ali tu su dvojica fudbalera Slobode i vidite kako ih je prevario Vučićević i koliko je mnogo posla imao Mirza Hadžić, golman Slobode. Napad Slobode. Lukić i Radanović, novi napad Partizana. Vučićević pokušava da pronađe Đukića. Sada je Župić uzeo loptu Bešireviću. Radanović greši, lopta prema Mihiću. Na njega ide Sredojević, Mihić i drugi korner za Slobodu. Sloboda dva kornera, Partizan jedan gol, korner izvodi Mirko Mihić. Skok Đukanovića, Vučićević. Usamljeni Đukić u napadu Partizana. Ipak se izborio, ali uz prekršaj nad Beširevićem. Greši igrači u veznom redu Slobode. I sada da vidimo šta će biti. Mihić, Mihić. Ostaje 1-0 za Partizan. Radanović. Lukić. Miljanović. I sada evo prilike za Slobodu. Evo prilike, Lukić je bio u poziciji da ugrozi gol Partizana, ali sudija Miroljub Auset pokazuje da je to gol out. Uspešni u ovom duelu. Lukića i Bajovića, bio je Bajović. ...27. minut. Vermezović, Župić.
Mihić, dobra lopta i prilika za dobar napad Slobode. Miljanović ponovo lepo pronalazi svoje igrače, Mihić i Verlašević kombinuju, sada je to prekršaj nad Kostićem, Nikice Klinčarskog. Patrović, Klinčarski. Prekršaj levo krila Slobode, Dragoslava Kostića. Slobodan udarac za Partizan. Isteklo je pola časa igre na stadionu Jugoslovenske narodne armije. Osim gola Đukića u trećem minutu, nismo videli ništa što će ostati zabeleženo i upamćeno. Da vidimo da li će to biti slučaj sa ovim slobodnim udarcem. Vučićević prilika, skočio je Đukić i šutirao slabo. Sloboda kreće u novi napad. 32. minut utakmice. Lopta prema Bešireviću, na mestu je Sredojević. Sredojević se dvoumio, evo sada iskoristili su to fudbaleri Slobode. Miljanović, Milošević, Lukić, Mihić je oboren, Lukić. Greši Lukić, prilika za kontranapad Partizana, Šćepović. Šćepović, otkriva se tamo Đukić, Šćepović je uposlio Radanovića, ovaj to nije očekivao, ali videli ste pomalo nespretna intervencija Hadžića. Prvi korner za Partizan, Sloboda je izvela tri udarca sa ugla. Trideset četvrti minut, Vučićević izvodi prvi korner za Partizan. Ponovo je tamo Đukić bio u prilici da zahvati loptu, nije uspeo. Kontra napad Slobode koji zaustavlja Vermezović prekršajem nad Lukićem. Napada Sloboda, Lukić, Milošević, Miljanović, Mihić, Miljanović. Mihić, ispred njega Bajović, tu je i Župić. Miljanović uspešniji od dvojice odbranbenih igrača Slobode, ali nije uspeo da pređe i Sredojevića. Ostaje 1-0 za Partizan. Još 11 minuta do kraja prvog poluvremena. Bajović, Župić, Vučićević. Ponovo vara trojicu fudbalera Slobode. Šćepović, Vučićević. Povukao se Cvijan, Milošević i vratio loptu Hadžiću. Kostić pokušava da pronađe Tošića. Ponovo Kostić, zaustavlja ga Batrović. Batrović do Đukića, bivši klubski drugovi iz Prištine. Slabo su kombinovali ovoga puta. Župić. Bajović. Lopta prema Đukiću, Đukić i Šćepović, sada i Batrović u 16-tercu Slobode, gađa suprotni ugao, fantastičan pogodak Zorana Batrovića.
Pogledajmo još jedan put. Neočekivano, Batrović je odlučio da sa ivice 16 terca lobuje čitavu odbranu Slobode i golmana Hadžića. 38. minut, Partizan vodi sa 2-0. Miljanović. Sloboda je igrala, Sloboda je imala prividnu inicijativu, ali Partizan je davao golove. Milošević, Beširević. Dobra lopta, evo prilike za Mihića. Mihić i to je 2-1. Više uzbuđenja nego u prethodnih 40 minuta. U 38. i 39. minutu dva puta promjena rezultata. Mihić je smanjio vodstvo Partizana na 2-1. U 58. minutu utakmice Partizan Sloboda. Slobodan udarac za Tuzlake. Berlašević je u 16 tercu Partizana, ali nije bilo prilike da se dočepa lopte. Pogrešio je Vučićević i sada Tuzlaci u opasnom napadu. Evo Tošića, dobar centar šut i lopta prema Miloševiću. Sada je Milošević pokušao nešto slično Batroviću u prvom poluvremenu, ali Batrović je bio mnogo precizni. Postigao drugi gol za svoj tim. Klinčarski. Batrović i Klinčarski. Ispred Klinčarskog Berlašević i to je treći korner za fudbalere Partizana. I Tuzlaci su do sada izveli tri kornera. I po tome zaključujete da je igra uglavnom ravnopravna u proteklih 60 minuta. Župić. I evo gola, Vladislav Đukić. Šezdeseti minut, Partizan vodi sa 2-0, drugim pogotkom Vladislava Đukića. Posle slabe intervencije golmana Hadžića, Bajro Župić je sa ivice 16 terca oštro šutirao. Lopta se odbila od jednog odbrambenog igrača Slobode. Čini mi se da je to bio Verlašević. Na mestu je bio centar for Partizana Đukić i Partizan vodi sa 3-1. Eto, to je taj bljesak Partizana večeras, jedan od 3-4 sličnih u toku svih 60 dosadašnjih minuta u prosečnoj igri. Miljanović i oštar udarac Miljanovića, Đukanović na mestu. Dva potpuno po stilu igre različita protivnika, Sloboda koja gaji kombinatorni futbal, lep, pršav, maštovit, i Partizan koji se odlikuje silinom, agresivnošću. Partizan za sada efikasniji, vodi sa 3-1.
69. minut utakmice, Partizan Sloboda 3-1. Batrović, gol out. Memišević, Miljanović, Mrkić, Milošević, lepo je prevario Župića. I evo Miljanovića, sada Mali Kostić, levo krilo Partizana, Slobode, oprostite. I sada prilika, 2-1. 2-1, čini mi se da je to bio Milošević. Ili igrač sa brojem 9, Beširević. Lepa akcija fudbalera Slobode. Dugo je trajala, Beširević ipak strelac i rezultat je ponovo smanjen. 20. minut, Partizan Sloboda 3-2. Još tačno 20 minuta do kraja utakmice na stadionu Jugoslovenske narodne armije. Partizan protiv Slobode vodi sa 3-2, Tuzlaci u napadu. Milošević. Lopta prema Kostiću. Verlašević. Čini se da je pogrešio. Lukić je međutim ipak uspeo da zaustavi tu loptu. Novi napad Slobode. Milošević prema Mihiću. Miljanović prema Bešireviću. Prekršaj Vučićevića. Pritisak fudbalera Slobode. Miljanović. I sada greška Verlaševića, prilika za Batrovića. Batrović i Đukić. Đukić, da li će to biti treći pogodak? Da. Majstorija Vladislava Đukića. Drugi minut. Partizan vodi sa 4-2. Tri gola Vladislava Đukića. Mihić. Milošević. Verlašević. Batrović. Hadžić brži od Đukića. Aplauz centarforu Partizana, strelcu tri gola na večerašnjoj utakmici. Novi napad crno-belih. Šćepović traži prostor za šut. Rvanje između Šćepovića i Memiševića. I bit će to nova prilika da se ugrozi gol Slobode. Slobodan udarac sa 17 metara.
Sudija Ausec jeste energičan, ali nam se čini da previše diskutuje sa igračima. Slobodan udarac za Partizan. 12 minuta pre kraja, kod vodstva od 4-2. Kraj lopte Vučićević, Batrović i Radanović. Vučićević ume odavde i da zatrese mrežu, ali Mirza Hašić je efektno reagovao. Četvrti korner za Partizan. Miljanović je otklonio opasnost. Vučićević, Batrović. Nije mogao da prevari četvoricu fudbalera Slobode. Sada u kontranapad Mihić, ali nije se najbolje snašao. Evo nove prilike za Đukića. Đukić ulazi u šesnaesterac Slobode. Đukić dobro je video Vučićevića. 5-2 za Partizan. Sedamdeset i osmi minut. 76. sedmi minut. Nova greška fudbalera Slobode na sredini terena i brz prodor Vladislava Đukića, izuzetno raspoloženog i večeras i u poslednjih nekoliko utakmica u kojima je Partizan nizao pobedu za pobedom. Đukić, može se reći, sa večerašnjom igrom, sa tri gola i ovim koji je namestio Vučićeviću, najbolji igrač derbija 32. kola prvenstva Jugoslavije. Lukić, izvanredno čuva Lukića večeras Ljubomir Radanović, kapiten Partizana. Još jedan duel Lukić-Radanović. Sada Kostić i Klinčarski. Tošić, Kostić, Klinčarski. Veteran u timu Partizana, Nikica Klinčarski. Brz, energičan. Tačno 10 minuta do kraja utakmice, Partizan Sloboda, prva izmena u ekipi Tuzlaka, izlazi povređeni Dragoslav Kostić, ulazi igrač sa brojem 14, Denis Sadiković. Evo šansa za Tošića, kakav promašaj beka Slobode, 100% prilika, ostaje 5-2 za Partizan. Miljanović, Sloboda ponovo nadmoćnija. Pokušao je iz daljine Tomo Mrkić, Đukanović na mestu. Vermezović. Ispred njega Tošić. Sudija Salem Prolić iz Sarajeva je video da je lopta pogodila u očešala Vermezovića, dodelio je tu zlacima.
I po velikom semaforu 42. minut, ali ovog časa sudija Miroljub Ausec svira kraj utakmice. Partizan je pobedio Slobodu sa 5-2 i sada se Partizan po efikasnosti izjednačio sa Crvenom zvezdom. 58 golova Crvena zvezda, 58 golova Partizan. Partizan ima bolju gol razliku za jedan gol, ali Crvena zvezda ima bod više. 42 boda Crvena zvezda, 41 Partizan. Ostaje da se vidi u posljednja dva kola ko će biti novi prvak Jugoslavije. Da još jednom ponovim, Partizan je golovima Đukića tri puta, Batrovića i Vučićevića savladao Tuzlansku Slobodu sa 5-2.